igra beče i sad voli tekture. Da, evo ti ima glavu. Da, deki! Idi unutra, bre! Jao. U, Ljubo! Gole! Sada imaći Ljubo, jer imao predivnu šansu da domaćin povede se 1-0, nije iskoristio. Čeka se centar šut gostujućih ekipe. I postignut je gol već na početku utakmice za gostujuću ekipu. Ne da da mnogo dobro. I odbrano. Iskustvo našeg golmana. Rezultat 0-1. Treba uposliti Vuku i Srđana. Ispravio si! Eto je Čika, može! Dejan Stanković, Ljubomir, Simić. Bravo, deki! Bravo! Ajmo dalje, Srbiji! Ovo je osmišljena ili uigrana akcija u pitanju. Dovišić Lazar na golu, Bostojići. Predivan. Ajde! Ljubo! Lopta je preuzeta na ivice 16 metara. Vuković, međutim, domaći. Dejan Stanković je tu. Pored njega jako teško proći. Grgić. Stoji Mančić, Mančić. Mančić. Mančić, fantastično. Vuković. Dejan Stojaković. Deki ide napred. Ide napred, Makar! Sami prosudite start kakav je bio. Predivan centar šut, međutim. Lep, lep. Udarac, korner. Lopte ubacio. Vuković ipak. Bila je predijelna lopta, međutim, domaći to nisu opet iskoristili. Opet predijelan centar, šut. Predijelna lopta upočljena. Misle da će ići nabačena, ide po zemlji. Ide kod Mančića. Mančić. Ruka je bila. Sudija kaže da je uz telo. Vuković je uzao opet loptu. Nema više. Očekivanje mora se igrati. Mančić. Ponovo. Vuković. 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 Nabačaj ka Ljubi. Promašaj. Znači na 5 metara. Na peterac je dobio tu loptu. Ivetić. Ostrije nije Ivetić, nego Vasović. Netačan pas. Ljuba tuče. Golman intervenio se malo jače da ne bi otišlo u korner. Makar. Mančić. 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 Burić. Makar. Vuković. Vuković! Za malo. Za malo. Udarac u 42. minutu. Vuković je pored leve stative golmana Jovišića. Da je išlo ugo po zemlji, kao što sam i rekao, bio bi gol. Bravo! Ali lopta je opet bila ta visoka. Sreća što je 2 metra. I Jovišić skida te lopte. Lazar za sada besprekorno. Što ne mora značiti da će skinuti svaku.
utakmica počela. Koliko je kosir sad prošli? Lep šut, međutim nije toliko jak, lako i bez veze izbačena lopta. Strane Bulovića mu loptu dao. Vuković. Simić. Dribling Simića, udarac, korner. Dobar udarac Perovića. Lopta. Ubacuje se preko desne strane. Igrač sa brojem 11, Stojaković. Izvesni Zeljković. Domaćih Inković Vuk. To nisam rekao. Šansa. Vuković. Prečka. Go. Signalizacija. Pomoćnu. Prvi go. Vukovića u čalopi. Bio. Ušla je iza gol linije i izašla napolje. Ali ja sam pogledao odmah na pomoćnog sudija. Sudija je odmah digao da je go. Ne, odmah je digao. Điđo! Bravo! Rezultat je 1-1. Gol je postignut u desetom. Prema Simiću, Simić. Prema Makar. Vuk Ninković na levu stranu prema Dejanu Stojakoviću, ulazi u 16 metara. Predivno. Prema Bajčevu, malo je lopta išla ka unutra, ali oni teraju. Golman nespretno interveniše, Vuk Ninković, udarac. Malo visoko. Napokon je utakmica živnula. Pa tako i komentar. Stojkoviću, Vuković. Sa Dejanom Stojakovićem, šansa za šut. Šta je ovo? Go! Strelac je! Je to Vuk? Ko je dao? Ninković? Ko je? Strelac Ninković. Bravo, Điđo! Bravo! Sad ne znam dalje, ili dalje Ninković sigurno. Bravo! Lopta je do Perovića, on ima snažan udarac, prekršaj. Gde nije trebao da bude, šansa za gostujuću ekipu da pokaže. Najvjerojatnije Perović Nenad izvodi ovaj slobodan udarac.
27. minut. Teče, počinje 28. minut drugog poluvremena. Direktan udarac. Bravo, Buloviću, predivna odbrana. Već viđen u golu. Lopta je bila već u golu na oko, međutim, intervencijom Bulović Marka, predivna intervencija, spasao je mrežu domaće. Igra se na polovini domaće sloge. Udarac prema golu, nimalo naivan udarac. Vuk Ninković će ubaciti ili možda čak i direktno tući na go. Direktan udarac. Samo malo da je skrenuta lopta. Gostujuća ekipa ide na kontru. Aleksa se prebacio ovde na levu stranu da pojača odbranu. Čistu loptu. Pojeđi ga i loptu i njega. Aleksa je zajedno. Ima 3 na 3. 3 na 3. 3 na 3. 3 na 3. Dejan Stanković. Vuk Ninković traži, sam je bio na sredini loptu. Bravo Gattuso! Bravo Gattuso! Makare, teraj, teraj, Makare! Purić dobija žuti karton i Bajče dobija žuti. Klošaru, jedan bez, šta ti djeliš kartone, mamu ti djeliš? Uči! Ovo bi prekršaj bio na... Bravo, Buloviću! Kraj utakmica, pobjeda domaćih od 2-1. Sloga je najbolja, sloga je najbolja. Pozdrav domaćih ekipi svojim navijačima. Pobeda vrlo važna.